Prvo mjesto mladog inovatora, učenika hemijske škole u Tuzli, je potvrda da Bosna i Hercegovina u rukama ovih kreativaca ima svjetliju budućnost. Uglavnom znao sam šta hoću, znao sam šta radim, ali nisam znao oko materijala, tako da sam dobio tu ideju za recikliranje jer je bila bukvalno jedna od najboljih ideja jer kiseline su najveći otpad, tako da to mi je ono bilo što mi je prostajalo jer ukoliko bi izabrao bilo šta drugo, bili bi dodatni troškovi, mašine, poslovni prostori i slično. Svoju podršku razvoju poduzetničkog duha kod mladih inovatora te registraciji biznisa daje Ministarstvo za razvoj i poduzetništvo Tuzlanskog kantona. Riječi pohvale i podrške iznesene su i na današnjem prijemu. Ovo ministarstvo podržava ovaj vid takmičenja kao i svaki drugi vid kojim se razvija interes i misao o poduzetništvu, o biznisu, razvijaju vještine rješavanja problema, analitičkog razmišljanja, razvija vještine komunikacija i na kraju evo, sticanje samopouzdanja učenika, a i jel, sam poduzetnički duh. Tark je jedan od učenika koji imamo vrlo talentirane našoj školi. Imamo takmičare koji, evo i u subotu smo imali festival rada u Hadžićima, to je državno takmičenje tehničkih škola, odakle donosimo tri prva, tri druga i jedno treće mjesto. Tarik u narednom periodu planira realizirati još neke svoje inovacije. Njemu i svim mladim inovatorima vrata kantonalnog ministarstva za razvoj i poduzetništvo širom su otvorena, rečeno je danas.